Ministarstvo obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine u prvih 100 dana rada kroz mnogobrojne aktivnosti planiralo je i realiziralo značajne projekte. Za oblast obrazovanja i nauke u tekućoj godini izdvojili smo više od 23 miliona maraka. Sa 60.000 maraka podržali smo osnovnu školu 1. mart Jelah Teša u projektu instruktivne nastave za učenice i učenike iz Vrbanjca Kotor Varoš. 438.000 maraka osigurali smo za projekte iz oblasti studentskog standarda. Potpisali smo ugovore sa svih 6 javnih univerziteta u Federaciji Bosne i Hercegovine u vrijednosti Univerzitet u Sarajevu 558.000, Univerzitet Džemal Bjedić u Mostaru 144.000, Sveučilište u Mostaru 198.000, Univerzitet u Bihaću 126.000 maraka, Univerzitet u Zenici 144.000 maraka, Univerzitet u Tuzli 234.000 maraka i Franjevačka teologija u Sarajevu 24.000 maraka. Te sa univerzitetskim kliničkim centrima u Sarajevu i u Tuzli, odnosno sveučilišnom kliničkom bolnicom u Mostaru, po 24.000 maraka. Izdvojili smo 93.000 maraka za poticaj naučno-istraživačkom radu značajnom za Federaciju Bosne i Hercegovine. 520.000 maraka izdvojili smo za 5 institucija nauke i kulture od značaja za Bosnu i Hercegovinu. Za Nacionalnu i univerzitetsku biblioteku Bosne i Hercegovine izdvojili smo 291.000 maraka, za Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine 112.000 maraka, za javne ustanove Kinoteka Bosne i Hercegovine i Biblioteka za slijepa i slabovidna lica u Bosni i Hercegovini izdvojili smo po 37.000 maraka, za Akademiju nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine 41.000 maraka, sa 300.000 maraka pomogli smo izgradnju fiskulturne školske sale u osnovnoj školi Mirsad Salkić u Čavi, općina Bužin. Potpisali smo ugovor o podršci i finansiranju izgradnje školskog centra u Novom Travniku u vrijednosti od 2 miliona maraka. U toku je formiranje interresornog stručnog tima za izradu okvirnog plana prevencije i sprečavanja nasilja u odgojno-obrazovnim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine u skladu sa zaključkom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Kada je riječ o reformi kurikuluma, stavili smo u fokus unapređenje nastavnih planova i programa da bi se osigurala veća relevantnost, savremenost i uključenost novih tehnologija u obrazovanje. Što se tiče digitalizacije obrazovnog procesa, jasno smo se odredili za uvođenje digitalnih alata i platformi za učenje, olakšavajući pristup znanju i omogućavajući modernije metode nastave. Ojačali smo politike i programe koji podržavaju inkluzivno obrazovanje, da bi se osiguralo da svi učenici imaju jednaku priliku za učenje i za napredak. Po prvi put u fokus djelovanja Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke stavlja sve marginalizirane grupe poput LGBT plus osoba, ali i dalje podržava projekte vezane za prava i obrazovanje žena, a tako i romske populacije. Kada je riječ o profesionalnom razvoju nastavnika, pokrenuli smo nove programe za unapređenje znanja i vještina nastavnika, da bi se osigurala visoka kvaliteta nastave i bolji rezultati učenika. Uspostavljene su partnerstva sa industrijom i institucijama, da bi se osiguralo da obrazovanje bude usklađeno sa zahtjevima tržišta rada i tako i tehnološkim promjenama. Djelovanje Ministarstva obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine fokusirali smo i na podršku ranoj edukaciji i predškolskom obrazovanju, shvatajući važnost pravilnog starta učenja. Otvorili smo dijalog sa roditeljima, sa učenicima i nastavnicima kada je riječ o transparentnosti i participaciji, da bi se razumjele potrebe i izazovi obrazovnog sistema i zajedno radno na njihovom prevazilaženju. Podržali smo programe koji unapređuju kulturnu i umjetničku edukaciju, prepoznajući njihov doprinos razvoju kreativnosti i širih kompetencija. Što se tiče međunarodne saradnje, ostvarili smo kontakte sa kolegama iz drugih zemalja, razmjenjujući iskustva i najbolje prakse u obrazovanju. Organizirali smo na desetine sastanaka sa nevladinim organizacijama u Bosni i Hercegovini, s ciljem davanja podrške svima onima koji se bore za kvalitetnije obrazovanje. Pratite rad Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, a mi ćemo svojim djelovanjem biti podrška svima vama koji želite da participirate u Federaciji Bosne i Hercegovine u kreiranju obrazovanja, nauke i tehnologije. Otvorenost i transparentnost i obrazovanje budućnosti je naš imperativ.